Mi smo uradili ovaj nacrt te odluke o izmenama i dopunama odluke u budžetu i dajemo kao opštinska uprava dajemo predlog da se budžet smanji za 29.910.000 u odnosu na budžet koji je projektovan u iznosu od 1.565.434.000. Što je direktna posledica ovo smanjenje određene zakonske regulative i smanjenje namenskih transfera i za prenetu nadležnost kod održavanja puteva. Znači, početkom godine su planirani prihodi iz republičkog budžeta 22, a ostvareni su sa 11, znači to je smanjenje za 50%. A ovaj drugi deo odnosi se na izmenjeni način finansiranja programa iz prekogranične saradnje, tako da tu opština u stvari akotativno finansira za početak tih projekata, dok će, kako je to i ugovoreno i dato u budžetu za 2014. godinu, taj novac biti u projektnom delu budžeta prikazan onako kako treba. Znači, to je razlog za rebalans, odnosno izmenu odluka o budžetu. Sve ostalo što se menja su u stvari promene pojedinih pozicija, odnosno smanjenje pojedinih pozicija gde ima para za i davanje, prebacivanje na pozicije gde nema. Znači, to je takozvano preknjižavanje, odnosno promena tih pozicija.